Dobroveče, pratite vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi i Inđiji su intenzivnim operativnim radom rasvetlili tešku krađu na deonici brze pruge između Nove Pazove i Beške i uhapsili 33-godišnjeg S.A., 22-godišnjeg E.A. i 35-godišnjeg V.S. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili ovo produženo krivično delo u saizvršilaštvu. Sumnja se da su oni od početka godine na ovoj deonici brusilicama i makazama sekli bakarnu užad i na takozvanim čvrstim tačkama kontaktne mreže, što je usporilo kretanje soko voza između Beograda i Novog Sada. Isečenu užad su, kako se sumnja, prodavali otpadima sekundarnih sirovina na području Beograda, a policija je pronašla alat koji je korišćen za sečenje i delove ukradenih užadi. Materijalna šteta koja je pričinjena javnom preduzeću Infrastruktura železnice Srbije procenjuje se na oko 1.200.000 dinara. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu. Zemljotres jačine 5,7 jedinica Richtera registrovan je i u Rumuniji. Čitaoci i dopisnici RTS-a javili su redakciji da se zemljotres osetio i u Zrenjaninu, Beogradu, Smederevu, Požarevcu, Kruševcu, Paraćinu, Negotinu, Zaječaru, Boru, Kladovu, Nišu i Leskovcu. Mnogi od njih stanuju na višim spratovima. Juče je Rumuniju pogodio zemljotres jačine 5,2 jedinica Richterove skale, koji se takođe osetio u Srbiji. Zemljotres koji je prošlog ponedeljka pogodio Tursku i Siriju, bio je jačine 7,8 jedinica Richtera, a hiljade zgrada su se srušile. Za sad je potvrđena smrt više od 37.000 ljudi, a za preživelima se još traga. Prikupljanje pomoći ugroženima u Turskoj i Siriji organizuje se širom Srbije. Vlada Srbije je saopštila i broj na koji građani slanjem SMS poruke mogu pokloniti novac za saniranje posledica zemljotresa u Turskoj i za pomoć porodicama poginulih. I Udruženje žena Mimoza iz Novih Banovaca je odlučilo da se uključi u akciju, pa će tako od petka 17. do nedelje 19. februara prostorije Doma kulture u Novim Banovcima biti otvorene od 15 do 19 časova za ovu namenu. Najpotrebniji su ćebat, vreće za spavanje, šatori, plinske grejalice, plinske boce, zimske jakne i džemperi, agregati, ručne lampe, konzervirana hrana, hrana za bebe, pelene, sredstva za higijenu. Apel je da to budu nove stvari, a da odeća bude čista i upakovana u kese. Finansijski sporazum za paket energetske podrške Evropske unije Srbiji vredan 165 miliona evra potpisan je danas u Nacionalnom dispečerskom centru elektromreže Srbije u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića i šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuela Žiofrea. Reč je o sporazumu kojim je našoj zemlji predviđena pomoć kako bi se lakše izborili sa aktuelnom energetskom krizom. Plan sadrži veći broj mera, kao što su da subvencija za ugrožene domaćinstva i zahvaljujući tome tokom ove godine biće zaštićen najmanje isti broj domaćinstava kao i 2022. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić doneo je odluku o organizacionoj dogradnji specijalnih snaga Vojske Srbije. U prvoj tački odluke navodi se da treba izvršiti organizacionu dogradnju mirnodopske i ratne organizacije specijalnih snaga Vojske Srbije do projektovanog brojnog stanja. Za izvršenje ove odluke Ministarstvo odbrane i načelnik Generalštaba Vojske Srbije doneće potrebna akta, navodi se u drugoj tački odluke. Odluka stupa na snagu danom donošenja 13. februara 2023. godine. Sa ciljem da se podigne svest roditelja o važnosti imunizacije protiv HPV infekcije i da bi vakcinacija bila što bolje prihvaćena u staropazovačkoj sredini, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj aktivno radi na isticanju benefita iste, koja je u našoj sredini dostupna od polovine prošle godine. Infekcija HPV virusima može se sprečiti vakcinacijom, koju savetuje izabrani lekar, odnosno pedijatar i devojčicama i dečacima, a roditelji su ti koji potpisuju
potpisuju saglasnost o vakcinaciji kod dece do 18 godina. Deca se vakcinišu između 9. i 19. godine života, mada je dozvoljeno i do 26. Čak i žene do 45. godine mogu primiti HPV vakcinu. Imuni odgovor je u ovom uzrastu bolji i telo ima vremena da razvije antitela, tako da postoji zaštita kada mladi ljudi stupe u intimne odnose. Ova devetovalentna vakcina najnovije generacije štiti od nekoliko vrsta karcinoma, a imunizaciju finansira Republički fond za zdravstveno osiguranje. U staropazovačkoj sredini Dom zdravlja aktivno ističe prednosti vakcinacije, kojom je do sada obuhvaćeno 115 devojčica i 38 dečaka. Poštovaoci dela Milene Dravić i pozorišne umetnosti imaće u petak 17. februara priliku da u Novoj Pazovi pogledaju monodramu Uspomena na Milenu Dravić. Studentkinja četvrte godine glume Tamara Petrović iz Beograda je ovu predstavu spremila po motivima iz knjige Milena Dravić Više od umetnosti, scenama iz filmova i emisija u kojima je Milena učestvovala. Kako kaže ova mlada glumica, monodrama je nastala u novembru prošle godine u okviru njenih studija i bilo je veoma izazovno prikazati deo glumačkih ostvarenja i ličnost kakva je bila Milena Dravić. Predstava počinje u 20 časova u pozorišnoj sali u Novoj Pazovi, a ulaznice su u prodaji po 300 dinara. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave Svetog Trifuna, zaštitnika vinogradara i poljskih radova. Na ovaj dan vinogradari izlaze u vinograd da orežu barem jedan čokot vinove loze i poliju ga vinom. Veruje se da će grožđe tako dobro roditi. Ako na Svetog Trifuna pada kiša, veruje se da će uspešno roditi šljiva i da će biti dobra godina. Jedno od verovanja u narodu je da sa ovim danom stiže proleće, da se budi priroda i najuzvišenije osjećanje kod ljudi, ljubav. Rezerve krvi su smanjene. Sve negativne krvne grupe su na minimumu, a minimalne su i rezerve nulte pozitivne krvne grupe, izjavila je Mirjana Knežević iz Instituta za transfuziju krvi. Ona je apelovala da građani, bez obzira na to koja su krvna grupa, odvoje malo vremena i daju krv. Ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i volonteri Crvenog krsta Stara Pazova u nedelju 19. februara sprovode redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Golubicama u osnovnoj školi od 8 do 10.30 časova i u Vojki u prostorijama mesne zajednice od 11.30 do 14 časova. Rukometašice mladosti iz Nove Pazove obezbedile su početkom februara plasman u četvrtfinale Kupa Srbije. One su tada slavile nad ekipom Vrbasa sa 46-33. Četvrtfinale planirano je za sutra od 18 časova, kada će Novopazovčanke dočekati ekipu ženskog rukometnog kluba Bekament iz Aranđelovca. Meč se igra u sportskoj hali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, a mi pozivamo sve navijače da dođu i da podrže mladost u pohodu na nove pobede. Sutra ujutru lokalna pojava magle. Tokom dana u Banatu, centralnoj i jugoistočnoj Srbiji umereno oblačno, a u ostalim krajevima pretežno sunčano vreme. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 3, najviša dnevna od 7 do 13 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.